gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na sve Božje poslanike, posebno među njima na Muhammeda Mustafu, sallallahu alejhi ve sellem. Njegovu porodicu, ashabe i sve one koji su živjeli, žive islam i nose islam u srcu. Neka je selam na sve bosanske šehide, da im Allah podari lijepe dženete. Draga i poštovana braća, kao što znamo, 1. septembra je Kurban Bajram ili Hadžili Bajram. Bajram koji nam dolazi za nešto više od mjesec dana, vezan je za tri važna događaja i tri važne stvari u islamu. Jedna od njih je veličanstvena poruka poslanika, ali i selam na oprosnom hađu, kada je održao znameniti govor koji je jedan od najboljih govora u povijesti ljudskog roda i uputio je tada najsnažnije poruke koje su aktualne i bit će aktualne do sudnjega dana. Zatim hač i kurba. Dakle, Muhammed alejhi selam nagovještava kraj objave danas sam vam vašu vjeru savršio i zadaću prema vama ispunio i zadovoljan sam da vam islam vjera bude. Poslanik između ostalog je tada rekao znameniti hadis kojeg često citiramo, u kojem je sadržana poruka za ova vremena, ali i za sva vremena koja će doći i koja su došla poslije poslanika i doći će sve do sudnjeg dana. Reku fikumen rejni, kaže poslanik alejhi selam, le interesetum minima lem tadidu ebed. Iza sebe vam ostavljam dvije stvari. Ako ih se bude pridržavali, nećete nikada zaboraviti. Dok ih se budete pridržavali, nećete nikada zaboraviti. Kitab Allah, Božju knjigu Kur'an, u sunnetu Rasulihi, moj život, moje riječi i moja djela. Dok su se muslimani držali Kur'ana i sunneta, vodili su svijet. Danas, kada se puno o Kur'anu govori, ali njegovi propisi se ne žive, daleko su muslimani od toga da vode svijet. Draga braćo, o tome ćemo naravno govoriti ako Bog da zdravlje i na idućim hutbama, ali evo danas posebno želimo spremiti pažnju na kurban. O tome želimo na vrijeme govoriti. Nema nikakve isprike i nikakva opravdanja za onoga ko može da žrtvuje kurbana, a neće da žrtvuje. Muhammed alejhi selam kaže, men veđede seatan, valem ju dahti, fela i kabli benne u sablanu. Ko je u mogućnosti da žrtvuje kurbana, neće to da učini, ne treba ići u džamiju da klanja bajra. To je jako poruka, ozbiljna poruka, o kojoj muslimani imaju potrebu i obavezu da razmišljaju tokom cijele godine. Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tayna al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal mi smo ti Muhammede mnoge blagodati dali smo ti rijeku Kevser fasalli li rabbika wanhar zato klanjaj i žrtvuj kurban inna shani'aka huwal abtar onaj ko tebe brzi taj će bez pomena ostati. O čemu u stvari ova sura govori? U zadnjem ajetu govori o vremenu poslanika alejhiselam i ljudi koji su ga okruživali, koji su se ismijavali svakom muškarcu koji bi tada ostao bez muškog potomstva. Kada je Božjem poslaniku alejhiselam umro sin Kasim, onda su rekli Muhammede, ti si bez muškog potomstva,
ti kad umreš, niko te spominjati ne može. Jer nema osim, nema nasljedstva, muškog nasljedstva. A šta Allah za zašto kaže, in ne šta nikakve uvolete, Muhammed, neko tebe mrzi, on će te spomenu ostati. Oni koji su mrzali poslanika, danas se ne zna za njih. Niko ih više i ne spominje. A Muhammed a.s. milijardu i 700 miliona muslimana svjedoči njegovo poslanstvo svaki dan. Svaki dan se je za neke čuje. Zbog vremenskih razlika u svakom trenutku se neke vezanci. I u tome sam se svjedoči da je Allah jedan i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Evo i u ovom trenutku neki jezani. I u ovom trenutku neki od muslimana na svijetu potvrđuju da slijede Allahovu vjeru i slijede svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Šta znači riječ kurban? Riječ kurban znači približiti se Bogu. Svako od nas želi da se približi nekom uglednom čovjeku i lijepo se osjeća u uglednom društvu. Ima li, braćo, bolje društva od društva sa Allahom našom? Zar ima išta ljepše od Božje blizine? Kurbanom se ta Božja blizina postiže. Zato je ova poruka mjesec i pol dana ranije. Da kurban, braćo, razumijemo. Nemojmo se s kurbanom igrati. Nemojmo tražiti isprike. Mi nismo mogli žrtvovati kurbana iz ovog ili onog razloga. Možeš sebi pokušati naći ispriku. Ali kako ćeš pred gospodara? Braćo, znam da su ovo teške riječi. Često ih pred Bajram izgovorim, želim i sada to ukazati. Znamo mi za kurbane Habila i Kabila, da je Habilov kurban bio primjer, a Kabilov kurban nije bio primjer. Šta nam to govori? Ako je kurban, ako je žrtva iskrena, bit će primljena, ako nije iskrena, neće biti. Znamo za predaju, dakle, kuransku o Ibrahimu alejhiselam i njegovom sinu Ismailu. Znamo mi šta znači žrtvovati, biti spreman da žrtvuješ dijete. Kada se jasno vidjelo da je Ibrahimu alejhiselam spreman da žrtvuje vlastito dijete, Allah njegovu žrtvu zamijenio kurbanom. Kada su bosanski muslimani pokazali spremnost na žrtvu, dobili smo slobodu. Nema slobode bez žrtve. Nema u životu ništa da možeš lako postići. Ne može se u životu ništa postići dobro bez odricanja. Kada su bosanski muslimani spremnost pokazali da se žrtvuju za svoju vjeru i za svoju zemlju. Dobili smo zemlju. I slobodu vjere u svojoj zemlji. Braćo moja, Ibrahim alejhiselam nas uči o primjeru žrtve. Čija je žrtva veća? Babina, Ibrahim alejhiselam ili njegovog sina? Kada sin kaže, ja nebe ti amma tu'mer, se teđi tu mi iza Allahu me nasadi. O oče moj, čak u teba, o babuka moj, babice moj, uradi to što se naredi, ja ću biti sa budem. Ovaj primjer nas uči i žrtvi oca i sina. Braćo, šta želim kazati? Ode si.
koliko je bilo slučaje, baš sa Bajerom, da naša djeca glavni, Bože sačuvaj svačije, a i naša. Nećeš kurvana ove sin, ti kurvana osta sin. To je ta poruka. Ješu to teške riječi, ali moramo razumjeti. Zato je kurban ozbiljna institucija. Zato kurban ne može ništa zamijeniti. Možemo li efendija okrenuti pare od kurbana za nami? Ne može. Ništa kurban zamijeniti ne može. Zato vam to, braćo, danas želimo sa ovoga mjesta i poručiti. Mi smo ti mnoge blagodati dali. Pa Allah ti je sve dao. Čujem koliko ljudi ne čuje, hodaš, koliko ljudi ne hoda, govoriš, koliko ljudi ima na svijetu da nema mogu da zgovoriš. Na svijetu ima milijard ljudi koji doslovno umiru od glavu, ne imaju šta jesti, niko od nas ne spada. U Bosni i Hercegovini mnogi teško žive, ali ne spadaju u oni koji odgledaju. Navredak. 2 milijarde ljudi na svijetu živi od pola dolara dnevno. Većina nas ne spada u njegu. Allah ti je sve blagodati dao. Najveća blagodat je blagodat vjere. A šta ti trebaš? Da samo ti radi tebe. Klanjaj svoj namaz i žrtvuj kurbanu. Eto ti poruke. To je poruka kurbana, braćo, koju evo mjesec i pol dana pred Bajram upućujem. Moleći Allah, Lešanu, da je razumijemo. A vas molim, braćo, da vrijeme se za kurban Bajram i za kurbane pripremite. Nemojte tražiti ispite, jer ispite nema. Svako od nas, kroz godinu dana, može uštediti toliko da žrtvuje kurbana na dan kada se to radi. Molim Allah Dželešanu da naši kurbani, ako Bog da smo primjeni, i da naše žrtve koje činimo na njegovom putu budu primjene. Molim Allah Dželešanu da nam grijeh oprosti, da nam se smiluje